Do utorka 3. januara parking u Novom Sadu je besplatan, poručuju iz javnog komunalnog preduzeća Parking Service. Parkiranje se neće naplaćivati ni na dan Božića u subotu 7. januara, a tokom praznika u saradnji sa saobraćajnom policijom dežuraće ekipa PAUK službe. Red vožnje javnogradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad je također izmijenjen tokom praznika. 3. januara autobusi će saobraćati nedeljnim redom vožnje bez linije 5N. 6. januara važit će red vožnje za radni dan, s tim da će na liniji 17 posljednji polazak iz tržnog centra na Sent Andrejskom putu 11 biti u 18 sati i 35 minuta, a na liniji 20 posljednji polazak iz Velikog Rita u 16 časova. Na pravoslavni Božić autobusi će saobraćati po nedeljnom redu vožnje bez linija 5N 17 i 20. Novosadske pijace će 3. i 7. januara raditi skraćeno od 6 do 14 časova.